U Bihaću su po 11. put održane konjske trke Alija Izetbegovića. Znači, prošle godine bile su 10. jubilarne. 11 godina se u ovoj zemlji organiziraju konjske trke u čast prvog predsjednika Bosne i Hercegovine, rahmetli Alije Izetbegovića. Mi smo u defteru Hefte jednom o tome govorili. Ja sam osobno napisao nekoliko tekstova na tu temu proteklih 10 godina, ne bi li kako došlo do mozga tim ljudima u Bihaću da nije primjereno, da je ružno, da je skaredno, da je ponižavajuće, da je odvratno organizirati konje da trče u čast, u slavu, u pomen prvog predsjednika Bosne i Hercegovine. Da li je moguće, recimo, da u Hrvatskoj negdje se održe konjske trke u slavu prvog predsjednika Republike Hrvatske Franje Tuđmana? Ja mislim, kad bi nekome tako nešto naumpalo, pa neko tako nešto kazu, da bi ga dobro izdevetali hrvatski branitelji, hrvatski domoljubi, jer bi smatrali da je poniženje da se najbržem konju dodjeljuje nagrada sa imenom Franje Tuđmana. E, zamislite, kod nas to nije nikakvo poniženje, kod nas je to važan događaj. Vjerovatno su i neki ljudi koji su to organizirali, profitirali politički na tome i neko ih je tapšao po ramenima i govorio svaka tebi čast gdje našeg predsjednika Aliju Izetbegovića veličaš tako, pa da najbržem konju u Bihaću dadnemo nagradu sa imenom Alije Izetbegovića. I tu nije kraj. Kao i nekim prethodnim konjskim trkama Alija Izetbegović i ovoj 11. konjskoj trci Alija Izetbegović prisustvovao je Bakir Izetbegović, Alijin sin i član predsjedništva Bosne i Hercegovine, a tu je prisustvovao i Hasan Čengić. Elem, niko od njih nije vidio haman ništa ružnog u tome što trče konji u čast Alije Izetbegovića. Evo, mi vidimo da je to ružno, jer smatramo da treba nagrade sa imenom Alije Izetbegovića dodjeljivati najboljim literarnim radovima. Treba osnovati, recimo, institut Alija Izetbegović, treba raditi neke fine, duhovne, intelektualne stvari putem kojih će se pamtiti djelo i ime Alije Izetbegovića, namjesto što su Bakir Izetbegović i njegovi poslušnici iz SDA organizirali konje da trče u čast našeg prvog predsjednika, rahmetli Alije Izetbegovića.